Matta del Signore. Нечо. Моля. Не мога. Не, ти си от оних, кои увек знаеш шта хоче. Ма не, я съм от оних, кои знаеш шта нече. Знаеш, едино тако добием оно што... Mog psa Miroslava. Dobro, gde je Miroslav? Kod mene kući. Dobro, šta je s njim? Zanima me da li njemu smeta ako pije aspirine. Ako pije pirinač? Aspirine. Aspirine smeta mu. Aspirine pas ne sme nikako da pije. I ništa što je vezano za ljudsku upotrebu. Znači ne sme ni sirup za kašalj. Ne sme ni sirup za kašalj. Znate zašto je zovem? Zašto vi zovem? Ja sam sada bolestan, već nedelju dana, ali ja neću da pijem lekove koje sam dobio jer su mnogo gorki i bljutavi. Aha, i onda? Ja ih zato dajem psu. I do kad misliš da mu daješ? Dok ne ozdravim. Dok ti ne ozdraviš? Da. Pa dobro. Ovako, ti ćeš sad da uzmeš da piješ te lekove, bez obzira na to što su gorki i bljutavi, a psa nećeš da diraš, zato što psu nije ništa, je li tako? Ali nije problem u psu.